Nova funkcija konti aplikacije je prikazivanje QR koda koji olakšava naplatu putem prenosa na račun. Nakon odabira artikala i odabira načina plaćanja prenos na račun, pritiskamo taster dalje, 3 tačke i NBS QR kod. Kupac sada može svojim mobilnim telefonom i banking aplikacijom skenirati QR kod i onda ćemo biti sigurni da će novac završiti tamo gde i treba. Naravno, da bi ovo sve funkcionisalo, potrebno je podesiti prvobitnu aplikaciju u smislu unosa pravilnog broja tekućeg računa na opcijama i biramo administraciju. Nakon ulaska u aplikaciju, 3 crtice, moj nalog, firma i broj tekućeg računa. Znači, budite sigurni da je ovaj račun ispravan, sačuvajte i taj račun će se koristiti prilikom naplate QR kodom svaki sljedeći put.